أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mi smo već pričali nekoliko stvari vezani život naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I taj tema je toliko široka da ne možemo da završimo za par čak snimanje, to treba mnogo vrijeme. Mi pokušavamo da uzimamo samo te stvari koje su najbitnije. Inače, tokom njegov život su dešavao razne stvari, primio stalno Božja objava poput časni Kur'an, pazio u tome, naredio nekoliko ljudi, sledbenika da oni bilježi, da oni pišu taj dio časni Kur'an i odgojuju svoje sledbenike i na isto vrijeme najveći problem što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on imao da je okolo Madina svi su postali njegovi i za ostali muslimani kao neprijatelji. I od sve strane oni su pokušali da bilo na koji način da ogasi ovo Božje svjetlost. Mi smo vidjeli kako je bio stanje u Maka i tamo u Maka je bio samo jedan neprijatelj, to znači ovi domaći ljudi. Oni su ponekad daju popust. Ili kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Madina, onda cijeli Arab, oni su bili protiv njega i čak i tamo isto ovi stanovnika iz Madina, pogotovo ovi Ževrije, oni su planirali na razni način. To ćemo onda pričati nešto danas i nešto neki drugi dan. Mi smo prije već pričali kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Madina i tamo isto je počeo mjesec Ramazan Bajram i druge godine poslije hidžra muslimani isto su slavili Kurban Bajram. Kurban Bajram muslimani oni slavi 10. dan mjesec Zulhadže i ova Bajram mi slavimo da osjetimo ali ovaj Bajram svakako je povezan sa hadž i onda muslimani oni su dužni koji imaju mogućnost da zakoli jedan kurban taj dan. Oni koji imaju mogućnost i samo tih ljudi da zakoli kurban i podijeli meso među rodbinama, među prijateljima i može isto da oni sami da jedu. Isto iste godine časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto odlučio da njegova ćerka Hazreti Fatima radhiyallahu ta'ala anha ona bila udata sa Hazreti Ali radhiyallahu ta'ala anhu. I Fatima bila samo jedna njegova ćerka i jedna ovako od dijete
koja je ostala živa poslije život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostali svi djece oni su preselili u tokom životu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i to vidite, to isto jedan velika tuga što je on držio radi Boga i on strpio i nikad nigdje je rečeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, na primjer, kako neki obični ljudi kada se nešto dešava onda oni pričaju protiv Božje volje i poslanik sallallahu alejhi ve sellem opšte uvijek se strpio bilo šta se dešava u tokom njegov život. Kaže se, poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom se šaptao na uši Hazreti Fatima radijallahu ta'ala anha i ona počela da se plače i poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah opet šaptio nešto i ona počela da se smije. Onda neko pitao šta je tebe poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da si smijala i poslije si nakon toga si plakala. Ona rekla, prvo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za svog smrta i zato ja sam plakala. I poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, od moj blizak ti ćeš biti prva koja će sresti sa mnom u džennet. I tako ona je preselila nakon 6 mjeseci od preseljenja od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ona imala isto djece Hasan, Husein i to znači rodom od poslanika sallallahu alejhi ve sellem počeo od Hazreti Fatima, a nije bio od ostali njegove ćerke. Oni nisu imali djece, ali ako neko imala i ovo djece dok su bili mali, oni su preselili. Isto druge godine poslije hidžra poslanik sallallahu alejhi ve sellem morao da vodi jedna bitka koja se zove bitka i gazva Banu Kenka. Mi smo prije već pričali, u Medina su već živjeli 3 plemene od Jevrije, Banu Kenka, Banu Nazir i Banu Kureza. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem čim je došao u Medina, on napravio jedan ugovor među svi stanovnika u Medina i ovi 3 plemene, oni su isto potpisali taj ugovor i oni su priznali da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poglavar u Medina i on će odlučiti bilo šta bude neki predmet kao jedan poglavar i oni su slažili da oni će braniti grad kada bude neki napad i oni su obećali da neće oni nešto raditi protiv muslimana i da pravi neka zlo namjera, tako ovo bio njihova plan. Ali prije oni su mislili muslimani su slabi, oni će završiti brzo, ali kada je bila bitka na Badr i oni su vidjeli da je muslimani su pobjedili i tek tada oni su mislili da je ovo pojava nije nešto obično, nego ovo sada dan uz dan se poveća. I tako oni su isto poslije toga su počeli ovako da daju glasenje ili pričaju, ovi Makanlije su bili slabi, ako muslimani sretnu sa mnom, onda će oni će vidjeti kako se bori. I čak taj plemen Banu Kenka, oni su isto jednom pokušali da muslimani iz Medina, Aus i Hazreć, oni su ratovali prije islama međusobnom i Jevrije su namjerno nešto su tako napravili da ovi plemen, oni su izvadili svoje mačovi i baš bio blizu
da oni opet ratuju međusobno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao i odmah on došao sa muhađirima i onda držio vaz i rekao kako vama nije sramota da je kada je Allah vas uputio i opet vi hoćete da vratite u stari doba, u džahilijet. I tako je onda oni su shvatili svoje greška i plakali su i tražili su oprost od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovi Jevrije isto su planirali da pravi neki zlo namjera da ubijaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali Allah njega tako spasio kako mi vidimo kroz njegov cijeli život i nekoliko puta bili su takve prilike i ovo zapadni pisaca nije bude čudno kako nisu ovi uspjeli, kako Makanlije nisu uspjeli da ubijaju njega, kako Jevrije nisu uspjeli da ubijaju njega, ali oni neće shvatiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao jedna zaštitnik, Allah njega uvijek spasio, Allah njega čuvao. Isto se kaže tada jedan musliman i Jevrije oni su svađali i Jevrije rekao Musa ima prednost, Musa ima veći status nego Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i taj musliman rekao časni poslanik ima više statut nego Musa ili bilo koji poslanik. I kada su svađali i taj musliman onda udario taj Jevrije i on dolazio kod poslanik i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nemoj da tako, i čak rekao la tufazaluni ala Musa, nemoj da mene dajete prednost na Musa i ne mene pravite kao ja sam veći od Musa, nemoj tako govorite. I inače poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpuno bio svjestan da je Allah njega napravio najbolje, ali opet on bio skroman, on bio ponizan i rekao da ne bez veze da svađate za takve stvari i zato to nemoj da tako pričate. Isto od tih Jevrije Banu Kenka jednom, zato oni su bili zlatari, drugo neke stvari, posao tako, oni su objavljali, trgovina su vodili i jedna muslimanka otišla tamo da se nešto ispravi i svoj neki stvar. Ali taj čovjek koji je držio taj radnji, on nešto od strane tako je napravio da povezao njena halina sa nešto, zato što ona je sjedila i čim ona je ostala i postala gola, zato to je halina bila podignuta. Ona onda vičala, plakala i pozvala za pomoć. A blizu bio jedan musliman i čim on čuo ovo glas, on odmah trčio i taj musliman bio luti, on izvadio mači i ubio taj Jevrije. I zato što tamo su bili više Jevrije, onda Jevrije su skupljali, oni su ubili ovo musliman. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao i onda je on došao tamo sa svojim sledbenicima u mjesto da Jevrije traži izvinjenje zato što oni su tako huškali, tako su napravili taj nered. Umjesto toga oni su još bili, oni su ušli u svoje kao tvrđava i zatvorili su kapije i to je bio kao dokaz da mi ćemo sada boriti protiv vas. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda došao sa svojim sledbenicima, oni su opkolili, to je njihova tvrđava i kada su prošli skoro 15 dana, onda oni su rekli mi možemo da otvorimo kapije i jednom uslovom da vi nama ne dirate i
možete uzimati neka manja, neki takvi stvari i časni, ali inače oni su služili da u tom recimo zakonom i kako oni su prije potpisali, oni su prekršili svoje ugovori i inače oni su služili taj kazna kako svugdje ima kazna. To znači smrtna kazna. Ali čim oni su tako rekli, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u redu, oni su samo tražili da oni hoće da napusti Medina, da idu prema Sirije i šta bi oni ostavili, to su bili neki ratni opreme i neki alat za zlatari. I onda su otišli, onda se piše u istorija, tamo se poslije godina dana pojavila misterijski neki bolest i ovo sve su oni poginuli, umrli tamo. I isto druge godine jedan sledbenik Hazrat Usman bin Maz'un, koji je bio stari sledbenik od časnog poslanika i isto je on žrtvovao za islam i on preselio i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega puno volio i vodio njegov dženaza, polubio njegovo čelo i baš bio suze u njegov očima i tako je počeo taj groblje koje se zove Džennatul Baki. I tamo to znači on bio prvi stanovnik za to mjesto gdje su svi uzvišeni sledbenik od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslije oni su tamo odmorili i čekajući svoje nagrada od Allaha. Isto druge godine poslije hidžra Hazrat Kulsum, a druga čerka od časnog poslanika, i ona je bila udata sa Hazrat Usman i prije bila Hazrat Rakija. Kada je Rakija preselila, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da Kulsum isto bude udata sa Hazrat Usman radhiyallahu anhu, koji je bio poslije treći halifa, i zato Hazrat Usman se zove kao Zunnuren, kao da on ima dvije svjetlost. I tako ona, Hazrat Kulsum, ona bila starija od Hazrat Fatima i mlađa od Hazrat Rakija. Ona isto preselila tokom života časnog poslanika i čak kaže se poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada rekao, ako bi imao još jedna čerka, ja opet bi dao za Hazrat Usman, toliko on volio Hazrat Usman radhiyallahu anhu. Poslije bitka na Badar, ovo vrijeme muslimani su imali mnogo problema. Sledbenici kažu nekoliko noći mi nismo mogli da spavamo u miru, zato nismo znali možda bilo na koje vrijeme bude neka napad. Uvijek su nosili oružje sa sobom. I tokom ovo vrijeme isto oni su učestvovali za neki mali bitaka, to su bili recimo malo broj ljudi od nevjernika, malo broj ljudi od muslimana i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao jedan budan, kao mudar vođa, on uvijek drži okolo šta se dešava i kako neprijatelji se spremaju i tako onda oni su uvijek bili spremni, ali ovo spremanje nije bila da oni napadaju protiv nekoga, nego to je samo bio da oni brani. Danas mi ćemo još pričati jedan važan događaj, ovo je bio ubistva Kab bin Ashraf. Ovo se dešavao Džamadijul Ahir, 3. godine poslije hidžra. Mi smo već danas pričali, jedan plemen Banu Kenka, oni su bili stirani iz Medina zbog prekršanja svoje ugovora i zbog ovi zli namire i planovi i što oni su imali protiv Islama i protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I sada
mi pričamo za jedan njihova poglavar od Ka'b bin Ashraf, koji je bio poglavar za neki jedan drugi plemen Banu Nazir. Ovo je plemen isto pripadao Žavrijama. Kaže se da je on bio Ževrije, ali šta se tiče od ponacija, on bio Arab, njegov otac Ashraf, on imao dobar odnos sa taj plemen Banu Nazir i pogotovo sa poglavar Abu Rafe bin Abi Hakik, i taj poglavar on dao njega svoja čerka i od ovog braka se rodio Ka'b bin Ashraf. I Ka'b bin Ashraf poslije postao kao poglavar za Banu Nazir. I on isto potpisao ovaj ugovor i ovo sporazum sta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali od početak taj čovjek bio takav da na tajno on pravio zlonamjera, planove protiv časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže se taj čovjek bio dosta bogati i svake godine on dao kao neke plate za svoje ževrijske oleme, za njihove vjerske vođe. I kaže se, poslije dolazak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada oni ljudi su došli kod njega da uzimaju svoje plate i kako on ni svake godine pomaže ni, i tokom razgovor on pitao od njih šta vi mislite vezane Muhammed, da li on je istiniti ili nije. Onda oni su rekli, prema predskazanjima od Biblija mi mislimo on je taj poslanik za koga mi čekamo. Ali čim on slušao ovo odgovor, on bio puno lud i rekao njih, hajde mršite odavde, nema više pomoć za vas. Ovi ljudi su otišli, ali poslije nekoliko dana opet su došli i onda su rekli, ovo što smo taj dan tebe rekli da je Muhammed je istinit, ovo smo pogrešili i sada smo već mislili i on nije taj poslanik za koga mi čekamo. I onda on bio puno sretan i opet rekao, nema problema, evo vama pare. I dao njihova ovo, šta on uvijek dao godišnji neki pomoć i on to nije dao. I poslije kada bitka na Badr i kada je on vidio da ovo sada izgleda da muslimani su dobili više moć, i tajno on otišao u Meka, skupljao svi poglavari i vodio njih u Kabe. Inače on sam nije bio na primjer Arab koja bi obožavao u Kabe, i vodio njih tamo. Oni su držili kao zastore od Kabe i rekao ni kao da oni ovdje pravi zakljetva da mi nećemo biti u miru dok ne uzimamo osveta, dok mi ne uništimo muslimani, mi nećemo biti u miru. I tako i poslije je otišao kod druge plemen Arapa i tamo je on isto huškao, tamo je on ni rekao, ovo sada pojava nešto nova, treba da mi zajedno borimo, treba da mi uništimo ni. I kada se vratio i počeo isto neki zavjeri, jednom pravio plan da nazove poslanik za razgovor i rekao nekoliko omladine, jevrijske omladine, da ako dođe poslanik da oni ubijaju njega. I isto je pisao neka poezija gdje je on pisao prljavi govori protiv muslimanke žene i isto čak protiv porodica od časnog poslanika
sallallahu alaihi wasallam. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kada vidio kako je on prekrši sve ugovor što je on odlučio, kako je on huškao ostali Arapa protiv muslimana i kako njegov ružno govor i kao i poglavar Madine, časni poslanik sallallahu alaihi wasallam odlučio da ova osoba on pravi puno smutnije i bolje da se rešimo njega, da ne bi preširio više nemir ovdje u Madina. I tako onda bi i poslanik sallallahu alaihi wasallam odlučio i onda rekao jedan sledbenik koji je pripadao Aus plemen, Hazrat Muhammad bin Muslima radhiyallahu ta'ala anhu. On bio jedan iskren sledbenik i poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao treba da prvo uzimaš neki savjet od poglavar Aus, Hazrat Sad bin Muaz, i onda tako treba da ubijete ovo čovjek, da ne bude više ovdje nemiri i tako dalje. Onda Hazrat Muhammad bin Muslima on pita od poslanika ako treba da idemo da ubijemo njega, ja treba da njega nešto kažem, neki riječi, neki govor. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao dobro, nije nešto dalje pitao šta bi ti rekao i kako, i samo rekao dobro. I on otišao kod Sad bin Muaz i pitao i uzio još Hazrat Abu Naila i još par sledbenik i otišao kod Ka'b bin Ashraf, nazvao njega i čovjek je došao i on rekao molim te, da li možeš nama nešto da dadneš, neki kredit, neki pare nama treba. I rekao naš poglavar, on traži od nas pare, mi smo sremoćni ljudi i nemamo mi kod sebe i treba molim da dadneš malo kredit. I Ka'b bin Ashraf njemu bio puno drago. On rekao ovo vrijeme nije daleko da vi ćete mrziti njega i vi ćete napustiti njega. To znači Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I on, taj sredbenik Hazrat Muhammad bin Muslima, on rekao to ćemo vidjeti kasnije. Sada mi već njega slijedimo. Mi slijedimo, onda mi vidimo kako će biti kraj. Ali samo reci, hoćeš da li bi ti dao kredit ili ne? On rekao šta će biti jamaca. I on Muhammad pita hajde reci. I on kaže treba bude vaše žene. Onda on rekao šta kažeš? Onda on kaže neka bude vaši sinovi. I Muhammad rekao šta bi onda rekli Arab? Šta bi rekli nama? Oni bi nama sramatili ako bio tako. I onda on pita šta bi vi dali mene nešto kao žamaca ili neka garancija. Onda Muhammad rekao možemo da mi damo svoje oružje tebe. On rekao jeste, može. I tako oni su govorili i rekli da ćemo doći večeras i na večer oni su došli i oni su nazvali njega vani i usput da samo pričaju, onda su uhvatili i njega su ubili i došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su da mi smo završili ovu stvar. I sutra dan jedna delegacija od Jevrije, oni su došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bili su kao luti, oni su rekli vidite šta se dešavao. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da li vi ne znate kako je on prekršio svoje obaveza, kako je onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem brojao svi njegovi postupaci, kako je on nešto radio, šta je on napravio.
I tako časni poslanik sallallahu alaihi wasallam ni objasnio i on, taj njihova poglavar, on služio ovo smrt zato što on krenao protiv ovo vlast. I onda oni su priznali ovo greška i napravili jedan novi ugovor. I oni su potpisali za ovo ugovor. I istorija nama kaže tada ovi Jevrije nisu optužili časni poslanik sallallahu alaihi wasallam da ovo Ka'b bin Ashraf što je bio ubijan, ovo je njegov greška ili nije trebao ili nije smio ili nije imao pravo u tome, nisu rekli tada. I tek poslije toga, kao smo prije pričali za Hazreti Ajša radhiyallahu ta'ala anha i kako je oni sada pričaju, pišu stalno na svakom jeziku, ova optužba što zapadni pisaci oni imaju protiv časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, ovo prije 1400 godina nisu optužili. To znači tada Jevrije su priznali da ovo čovjek služio taj smrt, zato što on napravio ovo što je napravio. I zapadni pisaci kažu ovo je velika kao mana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I kada mi mislimo u tome da li ova ubistva bio dozvoljeno ili nije dozvoljeno, i kao mi smo vama rekli, Ka'b bin Ashraf već pravio ugovor, on pravio jedan sporazum i oni su prihvatili časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kao poglavar, kao sudija, da on će odlučiti za svaki stvar. I čak imamo nekoliko primjera kada su Jevrije, oni su došli, donijeli svoj predmet i tražili su odluka od časnog poslanika i poslanik sallallahu alaihi wasallam odlučio prema Biblija. Šta Biblija kaže? Na primjer, jedna žena i jedan muškarac, oni su imali neki kao preljuba ili nešto, pravili su blud i onda je poslanik sallallahu alaihi wasallam ni kaznio prema Biblija. I oni su slažili tom kaznom i nisu rekli a zašto vi odlučite, oni su prihvatili, zato što oni su već bili prihvatili. Ka'b bin Ashraf bio izdajnik i do dan danas nema ni jedna vlada koja oprosti takav osoba koja bude izdajnik. Sada mi vidimo ima neki Amerikanac nešto napravio i on sada od par zadnjih godina on dobio sklonište u Rusiji. To znači ako bi bio u Americi možda bi već dobio smrtna kazna ili nešto tako nešto. I tada u Arab nije bio neka takva vlada ili nije bio neki takva sud gdje bi oni sudili i da li bi časni poslanik sallallahu alaihi wasallam on tražio od Jevrije da njihova poglavar tako napravi. On bio poglavar i ako bi poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio kao otvoreno, kao tokom danu, kako javno, onda bi bio građanski rat, zato što onda svi bi već naprijed znali i onda bi bio više buna. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam uvijek kada odlučio on vidi gdje je manje šteta i prema tome on odlučio. A drugo, za ovo kako oni kažu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kao nauzbillah on dozvolio Muhammad bin Salama muslima da on može da govori kao laž, ali nije tako rečeno.
I tamo je rečeno da on pitao od poslanika, ja moramo da njemu nešto kažem. I poslanik samo rekao, u redu, ali da. I šta je on rekao? I na drugim riječima on nije bio laž, zato što Islam traži da čovjek potroši na Allahovom putu. I ovo što je on rekao, Muhammed bin Muslima, to nije bio laž. Ovo bio samo način. I tako ovo smo objasnili taj predmet, da taj optužba što oni nosi protiv časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nema osnova, zato što on, taj osoba, prekršio sve ovi ugovori i služio taj smrt i koje on dobio. Isto 3. godine poslije hidžra poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio unuk Hazrat Imam Hasan i kaže se šta se tiče on potpuno ličio na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega puno volio i rekao da on će biti sejed, to znači kao poglavar. I isto rekao on će smiriti dvije skupine muslimana jednom i ovo isto je bio, Allah ispunio ovo preskazanje kroz Hazrat Imam Hasan radijallahu anhu, koje poslije kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i preselio i svi 4 halife preselio i onda poslije Hazrat Ali on bio odabran kao halifa, ali zbog on vidio da Amir Mavija iz Sirije i drugi muslimani iz Medina, zato što on već tamo najavio za sebe da on je halifa i zbog toga on tada onda odlučio da rekao da zbog muslimana, da ja ne volim da muslimani budu ovako ubijani, da muslimani ratuju međusobno, i tako je on ni smirio. I tako ovo sada smo već stigli do bitka na Ohod. Inša Allah sljedeći put mi ćemo pričati o tome i kao više puta smo već rekli, muslimani su morali da brani sebe i ova bitka na Ohod, i to je bio isto takav bitka kada Makanlije sa više moć i više snagom oni su napadali drugi put da bi ugasili ovo Božje svetlost, i na ovi put muslimani su imali dosta šteta zbog ovo neposlušnost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali onda Allah nije oprostio. Inshallah sljedeći put pričat ćemo o tome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.